Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. 56-godišnji radnik Nebojša T. iz Kraljeva je stradao na mestu nekadašnje američke ambasade na uglu ulice Kneza Miloša i Sarajevske, kada se na njega srušio potporni zid od 10 metara. Ovom tragičnom događaju je prisustvovao njegov rođeni brat. Kompanija KMR Development DO, investitor urbanističkog projekta stambeno-poslovnog centra između ulica Kneza Miloša i Sarajevske u Beogradu, saopštila je da rade na utvrđivanju okolnosti pod kojima se jutros dogodila nesreća u kojoj jedna osoba izgubila život. Beograd jeste grad kranova, ali ljudski životi su najvažniji i moramo raditi sve da se ovakve stvari ne ponavljaju, rekao gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić nakon što je obišao gradilište gde jutros poginuo radnik na koga se obrušila zemlja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su prilikom pretresa stana 18-godišnjaka iz Inđije pronašli i oduzeli 19 kesica sa opojnom drogom marihuanom. Takođe, policija je pronašla vrata, prozore i sanitarne predmete za koje se sumnja da ih je mladić ukrao iz jedne vikendice u okolini grada. Protiv osumnjičenog mladića nadležnim tužilaštvima biće podnete krivične prijave zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i teška krađa. U Trebinju je održana zajednička sednica Vlada Republike Srbije i Republike Srpske na kojoj je bilo reči o započetim i budućim projektima, regionalnoj saradnji kao i unapređenju bilateralnih odnosa. Potpisani su memorandum o saradnji vlada u oblasti energetike, o međusobnom priznavanju velikih licenci i memorandum o razmeni iskustva u oblasti izdavanja e-građevinskih dozvola. Potpisan je sporazum o saradnji u oblasti informacijono-komunikacionih tehnologija. Odnos prema pitanju nestalih mora biti pokazatelj naše zajedničke iskrenosti u naporima da regionu osiguramo stabilnu budućnost i konačno zatvorimo stranice istorije sukoba i omraza, izjavio je danas direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić povodom Međunarodnog dana nestalih. On je naveo da taj dan iz godine u godinu podseća države i društva u regionu na neispunjenu obavezu prema porodicama ljudi nestalih u ratnim sukobima na prostoru bivše Jugoslavije. Opština Stara Pazova izdvojila je ove godine 1,5 milion dinara za organizaciju udruženja građana koji se bave zaštitom životne sredine. Za održavanje rasadnika i nerasadnog materijala u rasadniku Brest u Staroj Pazovi pokret u Gorana opštine Stara Pazova opredeljeno je 500.000 dinara. Rasadnik Brest u Staroj Pazovi raspolaže sa 13.800 sadnica, pretežno listopadnog drveća, četinara i trajnica. O njima brinu radnici Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Čistoća, zemljište na koje se nalazi u vlasništvu je pokreta Gorana ove opštine. Rasadom sadnica topole, bresta, jasena, javora, breze, bukve, jelki i borova na površini od hektara i po upomenutom rasadniku bave se 4 godine. Od pre 3 postoji staklenik. U nadležnom preduzeću ističu da je sve spremno za jesenju sadnju. Saradnja Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Čistoća i pokreta Gorana ozvaničena je pre 4 godine. S obzirom da je u opštini svega 3% površina pošumljena, akcenat ovog preduzeća je organizacija u poslednjih 5 godina na sadnji drveća na putnim pojasevima. U pokretu Gorana najavljuju tradicionalnu sadnju drveta generacije u svim školskim dvorištima koja će se obaviti tokom jeseni, što je samo jedna od aktivnosti koju sprovodi ova organizacija. Prodaja mesečnih karti za učenike srednjih škola u saobraćajnom preduzeću Lasta u Staroj Pazovi počinje sutra i može se izvršiti na šalterima radnim danima i vikendom od 5 do 21 časa. Učenici 2., 3. i 4. godine srednje škole do 5. septembra moći će da se voze uz pokazanu mesečnu kartu za jun i legitimaciju, dok đaci 1. godine srednje škole moraju da kupe karton po ceni od 40 dinara, koju overava škola i opština, što pokazuju vozaču prilikom prevoza dok ne obezbede mesečnu kartu. Mesečne karte se mogu kupiti i u mesnoj zajednici u Novoj Pazovi i na Lastinom punktu na Kablaru. Na motoskupu organizaciji motokluba Gremium i takmičenju u kuvanju jela u kotliću organizacije udruženja građana Svi zajedno prikupljeno je 100.000 dinara. Novac je namenjen za lečenje 20-godišnjeg Stefana Subotića iz Belegiša koji se bori sa akutnom limfoblastnom leukemijom. Uplaćen je humanitarnoj fondaciji Budi human Aleksandar Šapić. Ukoliko i vi želite da pomognete u Stefanovoj borbi za izlečenje, možete poslati SMS 360 na 3030. Spomenik patrijarhu Pavlu trebalo bi da 15. novembra bude postavljen na Tašmajdanskom parku na domak crkve Svetog Marka, a njegov autor, beogradski vajar Zoran Maleš, kaže da mu je osnovna ideja bila da prikaže kako se patrijarh moli za sve nas.
Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, vetar slab, umeren, promenljivog pravca. U Staroj Pazovi maksimalna temperatura sutra 30 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.